Od 2004. godine, kada je javno komunalno preduzeće Čistoća u saradnji sa opštinom Stara Pazova podelilo blizu 16.000 kanti za smeće građanima, nikada nakon toga nije izvršena revizija koja bi utvrdila da li su kvadrature koje su tada građani prijavili adekvatne. Stoga je Čistoća odlučila da sprovede reviziju na teritoriji cele opštine. Čistoća nikad u svojoj istoriji nije sprovodila ovakvu reviziju što se tiče same naplate smeća. Od 2004. godine opština Stara Pazova i Čistoća su nabavili 16.000 kanti za smeće koje je podeljeno građanima. U tom periodu građani su uzimali te kante i prijavljivali koliko oni imaju kvadrata stambenog prostora koji je dosta nerealan. Zato po prvi put radimo sad ovakvu reviziju i obuhvaćena je cela opština Stara Pazova. Znači, bukvalno ide se od kuće do kuće da vidimo koliko ti građani imaju kvadrata i da li je stvarno situacija na terenu takva. Gagrica još dodaje da je revizija neophodna kako bi se svi korisnici uveli u sistem naplate usluga, ali i kako ne bi dolazilo do stvaranja novih divljih deponija koje su sve veći problem savremenog društva. Sve ovo što trenutno što radimo je vrlo bitno iz prostog razloga što na samoj teritoriji opštine Stara Pazova svaki dan imamo sve više i više smeća, sve više i više divljih deponija i imamo dosta ljudi koji nisu u sistemu plaćanja. Sama ta revizija građana i potrošača u Staroj Pazovi podrazumevam i fizička i pravna lica, napravit će nam jednu novu i bolju sliku, a s tim da ćemo, kad uvedemo sve te potrošače u jedan, da kažemo, komunalni red, imati čistiju opštinu, neće imati divlje deponije ili bar ćemo biti u nekoj meri smanjeno. Međutim, u Čistoći ne kriju da se dešavalo da i oni ponekad pogreše. U tim slučajima nastupaju na sledeći način. Normalno i sami radnici Čistoće mogu da pogreše u samom tom procesu i molimo građane koji smatraju da nemaju tu kvadraturu da se obrate nama i mi ćemo opet izaći jedna komisija na teren koja će sve to ponovo da obradi. Pored fizičkih lica, ono što također predstavlja veliki problem jeste stav pojedinih pravnih lica koje su do sada izbjegavale sistem plaćanja komunalnih usluga. Imali smo slučajeva da i pravna lica koja imaju ozbiljne firme sa mnogo zaposlenih radnika nisu htjeli da budu u sistemu plaćena smeće, pa su čak dovozili smeće i nama na pijacu i pravili divlje deponije, o čemu smo obaveštavali i komunalnu inspekciju i komunalna inspekcija je preduzela neke dalje radnje. Kako nadležni iz Čistoće poručuju, revizija će se sprovoditi do kraja septembra, a do sada je već evidentirano blizu 400 domaćinstava koje nisu bile u sistemu plaćanja usluga odnošenja smeća. Javno komunalno preduzeće Čistoće u prethodne 3 godine nije poskupljivala niti usklađivala cenu usluga sa inflacijom, a ovaj trend, kako kažu, će se nastaviti i u buduće.